prilikom izrade i rada po učionicama nije bilo nikakvih izgreda, tako da je sve proteklo po ustaljenoj proceduri i očekujemo da i neće biti, s obzirom da supervizori nisu prijavljivali neke ekstremne ispade, primedbe, sugestije od strane roditelja, tako da se nadamo da će tako, ostati i na kraju celokupnog sumiranja održanog završnog ispita. Preliminarni rezultati završnog ispita na nivou škole saopštavati u petak 22. od 8 sati ujutru. Nakon isticanja preliminarnih rezultata učenici i njihovi roditelji imaju pravo žalbe. To sam vam rekla da postoji žalbe prvostepene u školi, postoji i žalba drugostepena na nivou okružne komisije koja će biti u gimnaziji, a školske u školi. I nakon obavljene te procedure žalbi i prigovora, ako ih bude bilo, objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita biće u četvrtak 28. juna od 8 sati ujutru.